Ćosić je naglasio da gradonačelike većina odbornika više nemaju legitimitet da donose odluke o raspodijeli budžetskih sredstava, podsjetivši da su iz Istočnog Novog Sarajeva za ova sredstva aplicirali sa tri projekta, ali nijedan nije prihvaćen. Načelik opštine Istočno Novo Sarajevo je rekao da je gradonačelika Nenada Samarđiju dopisom obavijestio da opština Istočno Novo Sarajevo prekida svaku komunikaciju sa gradom Istočno Sarajevo do izbora novog rukovodstva i novog saziva grad ske skupštine. Također, poslao sam dopis svojim kolegama na Sokocu, Istočnom Liđu, Istočnom Starom gradu, kojima ih obaveštavam da shvatam specifičnost djelovanja, shvatam specifičnost pozicija u kojoj se nalaze, radimo isti posao, međutim, uputio sam im prijedlog. Nisam imao pravo da uputim saglasnost, jer je to u domenu odluke Skupštine opštine, ali prijedlog da sjedište Skupštine grada prenesemo jednu od ovih opština, Či zvančan do opština, prednesemo jednu od ovih opština da aktuelnu zgradu administrativnog centra izdamo u komercijalne svrhe i da sredstva koja ćemo od toga e, dobiti upotrijebimo za zakup ili izgradnju zgrada na području njihovih opština. Meni ništa drugo ne preostaje. S obzirom da je meni gradonačanik u prethodnom periodu fakturisao kako je ovde sjedište grada, ja sad njima predlažem da urbanizujemo grad tako što ćemo ga preseliti na Sokolac u istočni stari grad, negdje u Kasindu i da na taj način se nadam da ću, s obzirom da će tada biti grad na teritoriji drugih opština, da ću da dobijem neka sredstva jer očigledno ne znam kako drugačije da ova opština dobije sredstva. Ćosić je naveo i da je Republičko ministarstvo uprave i lokalne samuprave uputio inicijativu u kojoj zbog odnosa grada Istočno Sarajevo prema opštini Istočno Novo Sarajevo predlaže da se obavi analiza zakona o gradu Istočno Sarajevo i zakona o teritorijalnoj organizaciji Republike Srpske. Smatram da ukoliko se ove stvari ne promijene, da je nadležno ministarstvu dužno da konačno počne pričati o načinu funkcionisanja grada, načinu finansiranja grada, načinu raspodjele sredstava od strane grada Istočno Sarajevo u sve njegove opštine i na kraju krajeva imajući vidu ono što nam rade kad je u pitanju zemljišta na Trebeviću e, i o samoj teritorijalnoj organizaciji Republike Srpske koja obuhvata teritorijalnu organizaciju grada. Ćosić smatra da zakon o teritorijalnoj organizaciji treba mijenjati tako da područje Trebevića koji pripada istočnom starom gradu pripadne opštini istočno Novo Sarajevo. I dalje smatram da zakon o teritorijalnoj organizaciji treba mijenjati u dijelu da područje Trebevića koje trenutno pripada opštini Istočni Stari Grad, pripadne opštini Istočno Novo Sarajevo. Nikada, kada sam govorio o ukidanju opštne istočni stari grad, govorio sam o tome da stanovnici o tome treba da se izjasne. Ćosić je uputio i poziv šefu kluba poslanika SDS-a u Narodnoj skupštini Republike Srpske Vukoti Govedarici da posjeti opštinu istočno Novo Sarajevo i da razgovaraju o svim problemima koji zbog odnosa gradskih vlasti prate ovu lokalnu zajednicu. Nakon konstituisanja nove gradske skupštine načelnicima gradskih opština i odbornicima, kaže Ćosić, predložit će sasvim drugačiji model funkcionisanja grada istočno Sarajevo, Ukoliko ova inicijativa ne bude prihvaćena, najavio je, bit će donesena odluka da se u skupštinama opština sa SNSD-ovom većinom na svaki mogući način umanji nadležnost grada i poveća autonomija opština. Neću nikome prijetiti nepoštivanjem odluka, ali ću se potruditi da Skupština opštine Istočno Novo Sarajevo donese odluke koje će na svaki mogući način umanjiti i derogirati odluke Skupštine grada Istočno Sarajevo, naglasio je Ćosić i dodao da sve ovo jasno pokazuje kako bi bi se SDS odnosio da je na poziciji vlasti u Republici Srpskoj